Vrhovni sud samoproglašene Donjecke narodne republike osudio je na smrt dvojicu britanskih državljana i jednog Marokanca zbog, kako navode, učešća u neprijateljstvima na strani ukrajinskih oružanih snaga u svojstvu plaćenika, javlja agencija TASS. Kako se navodi u presudi, u svjetlu počinjenih zločina Aydin Aslin, Sean Piner i Sadun Bragim osuđeni su na smrt. Vrhovni sud Donjecke narodne republike jučer je objavio da su Britanci Piner i Aslin i državljani Maroka Bragim, koji su ratovali na strani Ukrajine, djelimično priznali krivicu. Britanci Sean Piner i Aydin Aslin i Marokanac Sadun Bragum predali su se u Mariupolju sredinom aprila. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je da plaćenici koji su stigli u Ukrajinu nisu borci, te da ih u najboljem slučaju čeka dugogodišnja zatvorska kazna.